Jedne prilike poznati ashab Amidžić, Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, je bio sa Rasulullahom sallallahu alaihi wa sallam i kazuje nam taj događaj. I kaže, kuntu halfen nebiji sallallahu alaihi wa sallam jevma. Bio sam jednog dana iza Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Bio sam jednog dana iza Resulullaha sallallahu alaihi wa sallame, pa su u predajama navodi da su bili zajedno na jahalici. Pa mi je rekao Resulullah sallallahu alaihi wa sallame, ja gulam, inni uallimuke kelimat. O dječače, doista ću te podučiti mnogo bitnim riječima. I ovo je poduži hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Brojne poruke, brojni nasihati, vjerovjesnički, poslanički nasihati Abdullahu ibn Abbasu, a on kao mladić u to vrijeme, kao dječak, je zadužen da to nama prenese i da se umme do sudnjeg dana podučava ovim riječima, da robuje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala kada su ove riječi. I kazuje mu Resulullah sallallahu alejhi ve selleme na samom početku ovog hadisa i to je naše večerašnje druženje. I dobro upamtiti, ono slobodno se može kazati rezime našeg večerašnjeg druženja. Da čovjek ništa drugo ne upamti osim ove rečenice, ovih riječi dovoljne. A to je da su ove riječi početak ovog hadisa i prve riječi sa kojima je Resulullah sallallahu alejhi ve selleme započeo savjet Ibn Abbasu jesu najveća i najkraća oporuka u historiji. Ponavljamo. Ove riječi, početne riječi Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, koje uputio Abdullahu ibn Abbasu i svima nama do sudnjega dana muslimanima, vjernicima, mu'minima, jesu najveća i najkraća oporuka u historiji. A to su riječi ihfazillah yahfazuk. Čuvaj Allaha, čuvat će te Allah. Najveća, najkraća oporuka u historiji. Čuvaj Allaha, čuvat će te Allah. I još mnogi drugi korisni savjeti koje Resulullah sallallahu alejhi ve selleme uputio, a bilo bi nam potrebno možda i više od jednog dana bez prekidno da tumačimo ove riječi, mi ćemo se zadovoljiti samo s ovom najkraćom i najvećom oporukom u historiji čovječanstva. I istinu je kazao poznati učenjak Ibnul Džauzi rahmetullahi alejhi kada je kazao, u istinu ovaj hadis me zbunio, gotovo me izbezumio. Zato što u samom početku čovjek nije mogao shvatiti ovaj hadis i kaže, jedna od najtužnijih stvari jeste da čovjek ne poznaje ove vjerovjesničke savjete i da ih dobro ne shvati. Najtužnija stvar za jednog vjernika, u životu jednog vjernika, jeste da čovjek ne poznaje ove vjerovjesničke savjete koje uputio Resulullah sallallahu alejhi ve selleme ibn Abbasu. I zato su mnogi islamski učenjaci kazali da današnji musibeti, nedaći iskušenja u koje upadaju muslimani, koje pogađaju muslimane, jeste zato što dobro ne poznaju ovaj hadis i zato što nisu ispravno shvatili i razumjeli ove riječi Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. I pazite, na samom početku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu kaže, ja ću te podučiti mnogo bitnim riječima. I prvi savjet, najbitniji savjet, najveća oporuka, a ujedno i najkraća oporuka jeste čuvaj Allaha. Ovdje Allah ne traži od nas da čovjek čuva Allaha, da čuva njegov zat, da čuva njegovo biće. To ne može ni melek bliski. Niti to može da čini, niti da uradi poslanik odabrani, a kamoli mi kao obični smrtnici. Ili čovjek kao obični smrtnik. Već uzvišeni Allah nam ovom, to jest Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam ovom oporukom kazuje, čuvaj Allaha, čuvaj robe Allahove granice.
Čuvaj, robe, Allahove propise. Nemoj da prelaziš one granice koje je postavio uzvišeni gospodar. Čuvaj, robe, kada su propisi u pitanju. Izvršavaj ono što ti je uzvišeni Allah naredio, a kloni se onoga što ti je uzvišeni Allah zabranio. Šta je rezultat toga? Rezultat toga ako ovako bude postupao, jesu riječi uzvišeno koji kaže wa uzlifetil džennetu lil muttaqin. I džennet će se približiti mutekijama, bogobojaznim. Gajre ba'id. Neće biti daleko od njih. Nastavlja uzvišeni Allah, opisuje nam te bogobojazne kojima će se džennet približiti, kojima džennet neće biti udaljen, niti će biti daleko od njih. Nastavlja i kaže hada ma tu adune li kulli awabin hafiz. Ovo je ono što se obećava svakome onome. Pazite sad, ko se bude kajao i hafiz bude i čuvao. Bude čuvao šta? Allahove granice. Bude čuvao šta? Bude čuvao Allah. Pa Allah i opisuje. I pazite, mudrost je uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala. I pored toga što je došlo da čuvaš Allah, opet Allah ovaj ajet ispred riječi hafiz, onaj koji čuva Allah, koji čuva Allahove granice, stavio je ewab, oni koji se kaju. Jer je uzvišeni Allah htio da ti poruči koliko god bio ti jak rob, doći će do posrnuća. Doći će do trenutka kada ćeš pasti. Kada će čovjek da padne, kada će čovjek da oslabi, ali vjernik ne ustrajava u svojim greškama, u svojim grijesima, već brzo ono trehne prašinu sa sebe i nastavlja dalje. I nakon toga Allah upotrebljava riječ hafiz, onaj koji čuva Allah. Ko su oni? Men hašija rahmane bil gajib. Onaj ko se boji koga? Milostivog. Kako se boji milostivog? Bil gajib. Kada se osami u četiri zida, kada nema nikog, kada može sve raditi, kada ga niko od ljudi ne vidi, on se Allaha boji. Wajae bi kalbin selim. I koji dođe kod Allaha odanog srca, čistog srca, zdravog srca, dobrog srca. Ne onog kojeg često mi kažemo ja sam čistog srca, a djela ne pokazuju. Već srca, a sve to pokažemo na svojim djelima. I ovo se može kazati da je općenito značenje ovih riječi, ovog prvog savjeta, čuvaj Allah. Što se tiče, da kažemo, detaljnog tog značenja, došlo je u predajama, došlo je prije toga u ajetima, u Kur'anu, nekoliko stvari koje uzvišeni Allah traži od nas da čuvamo. Ali sve ono što je uzvišeni Allah naredio, to ujedno i uzvišeni Allah traži od nas da čuvamo. I to je značenje čuvaj Allah. I sve što je ono uzvišeni Allah zabranio, od toga se moramo čuvati. I to je značenje riječi čuvaj Allah. I uzvišeni Allah poslije šehadeta, jer se podrazumijeva, to ne može da padne na pamet da neko bude musliman bez šehadeta. Ali najbitnija stvar poslije šehadeta koju čovjek treba da čuva jeste ono što je uzvišeni Allah i upotrijebio ove riječi u svojoj plemenitoj knjizi Hafidhu ala salavati wa salati al-wusta, gdje kaže uzvišeni čuvajte šta? Namaze. Petdnevnih namaza. I posebno taj srednji namaz, pa se tu razna su tumačenja, ali Allah najbolje zna da je to ikindija, ono gdje najmanje, pazite, prosek je da najmanje ljudi u džematu obavljaju ikindiju. Najmanje. Nije sabah, nego ikindije. Kod nas, ne znam za dalje, najmanje gdje ima ljudi kada je namaz u džematu u pitanju, jeste ikindija namaz. A ogromna nagrada koju uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obećava svojim robovem. Pa također uzvišeni Allah kada opisuje vjernike koji će naslijediti najljepši dio dženneta u suri Mu'minun, kada kaže uzvišeni, kaže وَالَّذِينَ هُمْ ada salavatim yuhafidhun, koji čuvaju svoji ili pet beš vakat namaz. Koji čuvaju svoji pet dnevnih namaza.
Pa također hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam od Ubad ibn Sameta koji kazao Hamsu salavatin ketebehun Allahu ala l'ibad, pet dnevnih namaza je uzvišeni Allah propisao svojim robovima, pa ko dođe sa tih pet dnevnih namaza, ne ponaša se nemarno prema njima, ne izostavlja ništa od tih namaza smatrajući nevažnim, kane lehu inda Allahi ahdun an yudkhilahu al-janna, kaže takav ima garanciju od uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala da će ga uvesti u džennet. Ako ne dođe sa ti pet dnevni namaza, nema garanciju, in sha'a azabahu wa in sha'a adkhalahu al-janna, kaže ako Allah bude htio kazniće ga ili će ga uvesti u džennet. Pa onda hadis Allahovog poslanika seleme koji također postiče vjernike na čuvanje namaza i kaže men hafaza ala ha'ula'i al-maktubat, ko bude čuvao ovih pet dnevnih namaza, propisane namaze, kanec lehu nuren wa burhanen wa najaten yawm al-qiyamah, to će mu biti svjetlo, to će mu biti jasan dokaz i to će mu biti spas na sudnjem danu. I nakon toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nastavku ovog hadisa prijeti onima koji ne budu čuvali svojih pet dnevnih namaza da će neće imati ni svjetla, ni jasnog dokaza, ni spasa na sudnjem danu i bit će u društvu najvećih zulumčara koji su ikada hodili na zemlji, poput Faraona, Hamana, Karuna i Ubej ibn Halefa. Nakon toga sljedeću stvar koju uzvišeni Allah traži od nas da bi njega čuvali, a vidjet ćete zbog čega treba da čuvamo Allaha i na koji način čuvamo Allaha, jeste kako kaže i uzvišeni Allah wahfadu eimanekum, čuvajte šta? Vaše zakletve. Nakon toga sljedeću stvar koju čovjek treba da čuva jeste da čuva svoj stomak. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko se istinski stidi od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, nabraje nekoliko stvari i posljednju stvar spominje, kaže on će čuvati svoj stomak i ono što je ulazi u njega. To jest čovjek će dobro paziti šta jede. I vjernik ne smije da se olako odnosi kada su ove stvari u pitanju. Ne smije vjernik da donosi u svoju kuću, a sumnja prvenstveno da li je ta hrana halal koju je donio, ili još drugi musibet, još veći musibet, da li je to zaradio na halal način. To vjernik ne smije. Vjerniku ne smije da se desi. Bolje je čovjek jedan hleb, jednu piticu, jednu, ne znam ti, kiflu, nazovi kako hoćeš, ali znaš da si od halal imetka kupio i znaš da si od halal imetka sebi, svoju porodicu, svoju djecu hranio, nahranio, odgojio. Nakon toga sljedeću stvar koju čovjek treba čuvati, a ona podrazumijeva da sa tim čuvamo Allah subhanahu wa ta'ala, jeste jezik, jeste ta naša čednost, jeste ta spolni organ koji Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jezik i spolni organ spominje puno u hadisima da čovjek treba čuvati, da ko garantuje te dvije stvari da će čuvati, poslanik mu garantuje džennet u mnogo brojnim hadisima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to izrekao. Nakon toga sljedeću stvar koju čovjek treba čuvati jeste i inne sam'a wal basara wal fuade kullu ulaike kana anhu mas'ula, kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, doista i sluh i vid i razum, za sve to će se odgovarati kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovo je, što bi kazali mi, detaljno pojašnjenje riječi i ove najkraće oporuke čuvaj Allaha. Ostala nam je i taj drugi dio poruke, a to je jahfadk, čuvat će te Allah. U istinu, ovaj dio hadisa nam ukazuje na jedno mnogo bitno životno pravilo, a to je el jazau min džinsil amel. Nagrada je onakva, to jeste nagrada zavisi shodno tom dijelu. Shodno, robe, kako budeš radio, takva će biti nagrada. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na mnogo mjesta u plemenitoj knjizi pojašnjava ovaj drugi dio hadisa. Na mnogo mjesta,
Mnogo je kuranskih ajeta koji nam pojašnjavaju na koji način ćete Allah čuvati. I od nas se traži. I tako funkcionišu zakoni na zemlji. Kosmički zakoni ovako funkcionišu. Čuvaš Allaha, Allah će tebe čuvati. Pa Allah kaže, in tansurullah, yansurkum. Ako Allaha pomognete, Allah će vas pomoći. Fadhkuruni adhkurkum, kaže Allah. Spomeni me, robe, šta će biti nakon toga? Ja ću tebe spomenuti. Wa aufu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Čuvajte moje zavjete, ispunjavajte moje zavjete, ja ću ispuniti zavjete moje prema vama. Čuvaš robe zavjete, Allah će čuvati njegove zavjete prema tebi. I tako funkcionišu zakoni. Čuvaš Allaha, Allah tebe čuva. Sjetiš se Allaha, Allah se tebe sjeti. Spomeneš Allaha, Allah tebe spomene. Pomogneš Allaha, Allah tebe pomogne. Ispuniš zavjet, Allah ispuni zavjet njegov prema tebi. I zato ovo čuvanje od strane Allah dželšanu ima dvije vrste čuvanja. Prva stvar, da će Allah čuvati tvoje dunjalučke interese. Poput zdravlja, tijela, imetka, porodice. I zato kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, lehu mu'aqibatu min bejni jedeji wa min halfihi jahfadunahu min emrillah. I da Allah dželle vala šale meleke koji se nalaze ispred čovjeka i iza čovjeka i koji ga čuvaju po Allahovoj naredbi. I kako kaže Mujahid, poznati mufessir Kur'ana, da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala šale ljudima meleke koji ga čuvaju od ljudi, od džina, od zvijeri. I kada dođe neko da mu učini zlo, da mu učini nešto nažao, oni govore odmakni se. Sve dok uzvišeni Allah ne odredi da ga nešto od toga zadesi. Allah će te čuvati od značenja jeste čuvaj ga robe u mladosti, Allah će te čuvati u starosti. I zato učenjaci su govorili da istinski alim nikada ne može postati senila. I mi smo toga svjedoci. Hafi zna, da spomenemo sada, živi na desetine, samo koji se trenutno nalaze u Saudijskoj Arabiji, koji su gotovo blizu 90, neki prešli preko 90, od velike uleme koji imaju mozak, pa ni kompjuter im nije ravan. Jer istinski alim u starosti neće postati senilan. Neće zaboravljati. Zbog čega? Jer je on Allaha čuvao u mladosti. Pa divan primjer od Ebu Tajiba Taberija. Neki kažu da ima oko 100 godina, neki da je prešao 100 godina, pa je skočio sa broda, sa čamca, na zemlju. Ono poskočio, što bi mi to rekli. Pazite, 100 godina, sad već 50-60, moraš da mu daš malo ruku. Kaže, vidi momče, pridrži me. Sad ti ova omladina kaže, vidi, predrži me. Pazi, prešao preko 100 godina, skočio sa broda, sa čanca, poskočio, pa su ga upitali o toj njegovoj vitalnosti. Pa je kazao čuvene riječi. Ove moje organe sam sačuvao u mladosti, pa mi ih je Allah, pa ih je Allah sačuvao u starosti. Čuvaš Allaha, Allah će tebe čuvati. Čuvaj robe Allaha, Allah će ti sačuvati potomstvo. Svima nama poznati primjer iz sure Kehf. Primjer između Musa i Hadira. Kada je bilo naređeno Musa, alejhiselam, koji je bio odabrani Allahov poslanik da prati Hidra ili Hadira, pa kada su došli pored porušenog zida, pa Hidr sazido, objasnio zbog čega je sazido taj zid, jer ispod njega je imeta koji pripada jetimima, pa da ga oni ne bi potrošili još dok su djeca mala, već kada odrastu, shvatit će bitnost i šta je imetak i na koji način se raspolaže imetkom, uzvišeni Allah nam prenosi i Allah spominje te kuranske riječi u suri Kef i kaže zbog čega je uzvišeni Allah sačuvao tu djecu
jetimi taj njihov imetak, kaže wakane ebuhuma saliha. Njihov babo je bio dobar, kaže uzvišeni Allah. Pa tumači kažu, njim bio babo. Neki od tumača Kur'ana. Kažu, bio im je dedo. Kažu, neki njim bio dedo. Bio im je pradedo. Kažu, neki njim bio pradedo. Bio im je čukun dedo. Čak ima uleme koji kažu da mu je bio sedmi djet. Da im je bio sedmi djet ovim jetimima. I zato kod nas imaju one divne, lijepe izreke. I zato možda smo i mi plot, možda nismo plot dijela i dova naših roditelja, možda smo plot dijela i dova naših djedova, pradjedova, čukun dedova, i zato tužno je da se čovjek svojih djedova, pradjedova i tako dalje ne sjeti makar dovom da im uputi kada je na seđdi ili bilo kojim drugim hajratom. Pa također prenosi se za Sejd ibn Musejeba da je kazao svom sinu. Pazite, ovo je ujedno i odgoj djece, a ujedno čovjek treba da žudi i da moli Allaha da mu učini da mu bude porod beričetan, da mu bude porod pobožan. Jer pazite, vi svi znate koja je razdalina između Ibrahima alihi salam i našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Neki prenose da je blizu 20, 21 je između njih. A pazite, plot dove Ibrahima alaihi salam je ko? Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I Sejd ibn Nusejb kaže svom sinu, klanjat ću što više. Ne bi li uzvišeni Allah sačuvao tebe, te sto moje potomstvo. I još mnogo drugih primjera islamskih učenjaka. Pa također primjer koji nam spominje Jahja ibn Ismail ibn Selem. Imao je sestru koja je preko 10 godina bila bolesna. Što bi mi kazali, psihički bolesnik. Znači, nije bilo dobro u pamet što kod nas narod kaže. I kaže Jahja ibn Ismail, 10 godina mi nije ušlo u kuću. Jednu noć pokucala je i tražila izum da uđe. I kaže, u snu sam čula. U snu sam čula kako je došao glasnik i pitao mojoj bolesti i kazao, tvoj babo Ismail je puno volio Ebu Bekra i Omera. Pa i tvoj dedo Seleme je puno volio Ebu Bekra i Omera. Bili su dobri ljudi, pa smo zbog Seleme sačuvali njegovog baba Ismaila. Pa smo zbog njihovog dobročinstva i njihove dobrote i ujedno njihove ljubavi prema velikanima, kao što su Ebu Bekr i Omer, a ne da se vrijeđaju i psuju kako to neki rade i umanjuju njihovu vrijednost, ako hoćeš, mi ćemo Allaha zamoliti da tebe izliječi. Ili da ostaneš u tom stanju da saburaš, a ogromna nagrada te čeka, jer svi znamo za bolest koja ogromna nagrada koju je nagovijestio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A ako Allah bude htio, može biti i oboje. I nagrada i izlječenje. Pa se prenosi da je došlo izlječenje. Također se prenosi od Šejbana Raj, koji je bio čobanin, pobožnjak. Kada bi nastupilo vrijeme džume, uzeo bi onaj štap, sa njim čuvao ovce, pomagao mu tim poslovima, pa bi ucrtao jednu liniju oko stada ovaca, otišao na džumu, vratio se i zatekao stado kako je bilo. Čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Čuvao je Allaha, pazio kada je tući metak u pitanju, bio dobar dobročinitelj, pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala njega čuvao. Druga vrsta čuvanja od strane uzvišenog Allaha, ovdje smo vidjeli, prva vrsta čuvanja jeste da će Allah sačuvati naše dunjalučki interese, naše zdravlje, naše tijelo, naš imetak, naš posao, našu kuću, našu porodicu, našu djecu i tako dalje i tako dalje. Ali druga vrsta je mnogo bitnija, a to je da ti uzvišeni Allah i meni tebi sačuva vjeru. Da sačuva naše srce, da bude srce koje će otići kod Allaha,
a ono čisto, zdravo, odano. Da uzvišeni Allah sačuva naša srca od raznih bolesti. Od raznih fitni, iskušenja, smutni, bolesti srca i tako dalje. Ima li veće nagrade od toga da čovjek ima zdravo i čisto srce? Da čovjek ima prostranu dušu, da ima ogromnu, veliku dušu. Nema ljepše od toga. Nema veće blagodati nego da ti uzvišeni Allah sačuva vjeru. Da uzvišeni Allah sačuva naš islam. Da uzvišeni Allah sačuva naš iman. Da odemo, sretnemo uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala, da preselimo, da naše posljednje riječi budu svjedočenje da nema drugog Boga osim Allah i da je Muhammed Allahov poslanik. Nema ljepše od toga. I zato se prenosi da je rekao Hakem ibn Ejan, kada čovjek preseli, dođe melek i kaže se meleku, šum ra'se, pomiriši njegovu glavu. Pa on odgovori i kaže, eđidu fi ra'sihi al-Qur'an, osjećam u njegovoj glavi miris iz njegove glave da je to Kur'an. Nakon toga kaže, šum kalbe, pomiriši njegovo srce. Pa on kaže, osjećam iz njegovog srca asijam, post. Post i mjeseca Ramazana i dobrovoljni post. Zato ove zimske dane, nemoj da prođeš jedna zima, a da nisi uzeo i da nisi uzeo plijen pobožnjaka, a to je post ovim kratkim danima. Jedan obrok izbegneš. Vidite, većina nas možda oko 4 ruča, u 4 akša. Uzmi ovu nagradu. I nakon toga kaže šum kademej. Kaže pomiriši njegova stopala. Pomiriši prvo njegovu glavu, pa njegovo srce, pa njegova stopala. Pa kaže osjećam u njegovim stopalama el qiyam. Dugo stajanje na noćnom namazu. Skoristi ovu noć za makar 2 rekjata noćnog namaza. Pa će mu se onda reći, pazite sad dobro. Šta će mu se kazati? Hafidha nefse. Fahafidhahullah. Sačuvao je sebe, pa ga je Allah sačuvao. Čuvao je sebe, radi ibadete, radio si ibadete. Sačuvao si zbog ti ibadeta sebe, pa ga je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao. I zato je poslanik sa seleme govori Ebu Hureyri da u toku noći uči sljedeću dovu in emsekte nefsi farhamha. Kaže, ako mi oduzmeš gospodaru dušu, ti ju se smilu. Wa in arselteha, fahfadha, bima tahfadhu bihi ibadeke salihun. Kaže, ti je sačuvaj, ako je pustiš, oslobodiš, ne uzmeš je gospodaru moju dušu, ti je sačuvaj isto sa onim sa čim čuvaš tvoje dobre robove. I zato je divan primjer i sa tim završavamo primjer kifla, koji je bio jedan od učenjaka Benu Israila. Kifl je bio čovjek, učenjak, a ujedno bio u to vrijeme pokvarenjak. Nije imalo djela, lošeg djela koje nije radio. A uz to imao blagodat ogromnog imetka, pa mu je to još bilo olakšano. Jednog dana mu se svidjela izuzetno lijepa žena, koja ga očarala, pa je dao u to vrijeme 60 zlatnika da počini sa njom ono što čovjek počini sa svojom ženom. Pa kada je sjeo pored nje, kao što čovjek sjedne pored svoje hanume, ona je počela da se trese. I kaže, ja ovo nikad nisam uradila. Pa kaže Kifl, ti se bojiš Allaha, ja se ne bojim. Pa je ustao, kazao, tako mi Allaha više nikada grije, Allahu neću učiniti, više mu nikada neću nepokoran biti. Pa je istu noć preselio. A na njegovim vratima osvanuo natpis kad gafar Allahu lil kifl. Allah je oprostio kiflu. I zato najko čuva Allah, Allah će ga čuvati. Allah će biti između njega i tih grijeha. Allah će ga sačuvati ti grijeha isto kao što je i sačuvao Jusufa alihi salam. I sa tim završavamo kada je kazao كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ. Kaže, i mi od njega odagna smo
I mi ga sačuva smo od svega nevaljalog, od grijeha, od razvrata, od izdeje. Zbog čega? Zbog čega je Allah njega sačuvao? Zato što je on Allaha čuvao i kaže uzvišeni innehu min ibadina al-mukhlasin, zato što je bio od naših iskrenih robova. Molim uzvišenog Allah džšanu da ovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam olakša, da njega čuvamo i da nas on sačuva i na dunjaluku, a posebno na ahiretu. Allahume, amin.